takmičenju prva Lego liga, koje je početkom februara održano u Beogradu. Na ovom takmičenju, koje je u stvari bilo i kvalifikacija za evropsko prvenstvo, koje će se u martu održati u Sloveniji, učestvovali su mladi koji su zainteresovani za inženjerstvo, robotiku i nauku. Elektrobot bio je jedini tim iz zapadnog dela Srbije, a u konkurenciji 18 tehničkih škola koje se bave robotikom i programiranjem zauzeo je odlično 7. mesto. Iako zvuči kao tematika iz naučno-fantastičnih filmova, programiranje i robotika je oblast kojom se više od godinu dana sa velikim uspehom i napretkom uz pomoć mentora, master inženjera robotike i računarstva Anice Pavlović i profesora matematike Lazara Kokovića iz Prijepolja bave devojčice i dečaci iz Prijepolja i Priboja. Veliki entuzijazam i želja za znanjem nadomešćuju nedostatak tehnike i opreme, pa je sve rezultiralo dobrim plasmanom na takmičenju u Beogradu, koje predstavlja i kvalifikaciju za evropsko takmičenje, gde je učestvovalo nedavno još 18 tehničkih škola i matematičkih gimnazija iz Srbije i Crne Gore. Kada je krenulo takmičenje u prve 3 kategorije gde je ocenjivan talenat dece, rad mentora, mi smo bili na visokom 3. mestu. Tada je mi smo u suštini krenuli tamo sa idejom da se ne obrukamo potpuno, da budemo bar pretposlednji. Međutim, posle te 3 igre nekako je porastao entuzijazam, nestala je trema i deca su onako bila puna energije da urade što više i da se možda i plasiramo na to evropsko prvenstvo. Kada je došla na red robotska igra, ja moram da napomenem da je tu, onako svi su bili začuđeni našim robotom koji je, može se slobodno reći, još malo postaje i muzejski eksponat, on se već 5 godina ne prodaje. Svi su nastupali sa robotima novije generacije, samo mi sa NXT-om i sudije su bukvalno pozvale sve učesnike da vide sa čim to mi radimo i sa čim smo odradili misije, u suštini slično, znači isto tako kvalitetno kao i ostali timovi. Pored svih tih tehničkih nedostataka, mi smo u robotskoj igri skoro do kraja, odnosno do posljednjeg kruga, bili na 4. poziciji. Moram da napomenem da 4 ekipe na kraju idu na evropsko prvenstvo. U posljednjem krugu nas je istisnula na 5. mesto ekipa matematičke gimnazije iz Kragujevca i dalje je postojala neka nada da možemo na neki način doći do Slovenije. Međutim, igra u kojoj je ocenjivano tehničke mogućnosti robota, tu smo onako baš loše prošli, baš zbog toga što je naš robot stariji i jednostavno zastarela neka tehnologija sa kojoj skoro, mislim, niko nije radio na takmičenju. Tim Elektrobota koji je učestvovao na takmičenju prva Lego liga čini 9 članova, od kojih je 3 iz Priboja, Ana Tomić, Đorđe Laptošević i Filip Lučić. Za Anu robotika je veliki izazov i nešto čemu ova devojčica teži da se bavi u budućnosti. Nije bilo teško, bilo je uživanje. Na mene je ostavilo jako lep i nezaboravan utisak. Pošto je ovogodišnja tema bila odlazak u svemir, trebali smo da nađemo neki problem u svemiru koji trenutno postoji i da nađemo neko moguće rešenje koje će možda stvarno moći da pomogne astronautima. Trudili smo se i gledali smo da uradimo što smo bolje mogli i da naravno osvojimo što veći plasman, ali nismo baš mogli toliko da se takmičimo sa drugim ekipama i škola koja se i stariji su od nas i oni se donekle samo robotikom i bave. Tako da smo htjeli da vidimo kako je to sve tamo i da se upoznamo i naravno da budemo još bolji sljedeće godine. Iako je ovo prvi put da učestvuju na jednom ovako zahtevnom takmičenju, članovi tima Elektrobot pokazali su da mogu i umeju mnogo, a da li će u budućnosti nastaviti da postižu i bolje rezultate zavisi od finansijskih sredstava. Našim talentovanim mladim robotičarima neophodna je novčana pomoć kako bi se usavršavali i naredne godine na takmičenju predstavili svoje gradove, zemlju i tim, uporedili svoje znanje i veštine sa vršnjacima iz regiona, ali i dobili priliku da odu na jedan od svetskih turnira. Ovako, ja sam sigurna i mogu odgovorno da tvrdim da ova ekipa u istom sastavu ode naredne godine sa boljom opremom, da će oni
100% da se plasiraju na evropsko prvenstvo. To zaključila sam na osnovu toga što su do sada uradili, na osnovu ostalih ekipa i svega toga. Znači, naša deca su jako talentovana i oni za razliku od te dece mnogo više grizu i mnogo više imaju dosta manje mogućnosti od dece u Beogradu, svi moramo toga biti svesni i oni jednostavno to što im je dato, oni to iskoriste maksimalno. Sam nastavak, znači nastavak cijele ove priče je bukvalno nemoguć bez nove opreme i boljih uslova za rad, a da bismo nabavili bolju opremu potrebna su nam finansijska sredstva. Nisu to neke velike pare, ali jednostavno mi za tu bolju opremu nemamo uslova. Znači sami je ne možemo nabaviti, potrebno je da se neko, da li će to biti lokalne samouprave Prijepolja i Priboja, privrednici, da se malo uključe u cijelu tu priču i pomognu ovoj deci da nastave da rade ono što vole i u čemu su dobra. Podsjetimo, prva Lego liga je takmičenje namenjeno mladima koji su zainteresovani za inženjerstvo, robotiku i nauku. Održava se već 20 godina uz učešće timova đaka iz 98 država. Ove sezone u ovom takmičenju učestvovalo je 320.000 učesnika u 40.000 ekipa sa ciljem da kroz igru i zabavu nauče više o programiranju i robotici. Dom kulture Pivo Karamatijević u Priboju nastavlja sa prikazivanjem filmova. Ljubitelje filmskih ostvarenja na velikom platnu u utorak 5. marta očekuje domaći film Kralj Petar I. U pitanju je srpski film iz 2018. godine čiju režiju potpisuje Petar Ristovski. Film je nastao po romanu Čarape kralja Petra Milovana Vitezovića, objavljenog 1994. godine, a po scenariju Mihajla Vitezovića, Vladimira Simića i Vladimira Ćosića. U filmu glume Lazar Ristovski, Milan Kolak, Danica Ristovski, Radovan Vujović, Ivan Vujić, Aleksandar Vučković, Marko Todorović, Tanasije Uzunović i drugi srpski glumci. Film će se prikazivati u velikoj sali Doma kulture Pivo Karamatijević u 3 termina, u utorak 5. marta u 12, 17 i 20 sati. Ulaz za ovu filmsku projekciju je 100 dinara. Ljubitelji fudbala u Priboju imali su priliku danas da na gradskom stadionu pogledaju utakmice između dva prvoligaška tima, Fudbalskog kluba Zlatibor i Fudbalskog kluba Radnički iz Kragujevca. U ovom susretu 23. kola Prve lige Srbije fudbaleri Radničkog savladali su Zlatibor sa 3:1. Utakmica je sjajno počela po ekipu Radničkog iz Kragujevca, koja je do prednosti došla već u 2. minutu utakmice.